Četvrti po redu festival pop-rock muzike Kuruz Bal održat će se 2. jula u parku ispred Doma kulture u Bogatiću. Program festivala počeće u 13 sati izložbom akademskog slikara Dragana Martinovića i mlade umetnice Aleksandre Puzić. Koncert će početi od 15 sati i trajaće do 3 sata posle ponoći. Učestvovaće 12 bendova i 7 samostalnih izvođača. Ove godine će nam biti bendovi iz Kruševca, Gornjeg Milanovca, Čačka, Šapca, Rume, Sremske Mitrovice. Doći nam i Dušan Sekulić iz Bijeljine. Potrudili smo se da napravimo multikulturalni događaj tako što nam je Dragan Martinović omogućio da svojim slikama ulepšamo Kuruz Bal, također Aleksandra Puzić iz Bogatića, znači dve izložbe slika će biti u okviru Kuruz Bala. Malo smo proširili program pa će biti tu i bazar za sve ljude koji se bave tim rukotvorinama.